Vlasenićani su još jednom dokazali svoju humanost i osjećaj za bližnjeg. Organizovanjem akcije darivanja krvi pokazali su solidarnost za one kojima je najdragocijenija tečnost neophodna. Današnjoj akciji odazvalo se 70 davalaca, a prikupljene su 44 doze krvi. Stanovnici opštine Vlasenica kažu uvijek će se odazivati ovakvim i sličnim akcijama u skladu sa potrebama i mogućnostima. Danas mi je 19. put kako sam dao krv. Vrlo rado se odazivam na ovako neke humanitarne i dobrovoljne akcije koje se organizuju u našem gradu i ovom prilikom bi iskoristio bi priliku da pozovem sve ostale građane da nađu 5, 10, 15 minuta svog vremena kako bi pomogli samoj organizaciji Crvenog krsta Republike Srpske kao i našim radnicima koji rade u našem Crvenom krstu u Vlasenici. Više 10 puta sam dao krv dobrovoljno, znači ovoj godini ovdje u Vlasenici prvi put, inače kad nemam u Vlasenici idem do Zvornika. Tako, mislim da svako treba, da, kogod može, ko se osjeća zdravim, da treba da da krv, krv znači život nekome. I 27. put da dajem krv, počeo sam još davne, 2001. kao student, tada je motivacija, prije svega su bili slobodni dani, sada već znamo svi koliko je ova dragocjena krv prijeko potrebna, tako da poručujem svima da ko je zdrav i ko može da učini isto kao i većina ovih ljudi. Drago mi je da vidim danas puno đaka iz srednje škole koji su, kažemo, shvatili da je krv jako dragocjena. Šef službe za transfuziju krvi bolnice Zvornik Vladimir Dražić zahvalio je svima koji su odlučili danas da doniraju krv, jer je, kako ističe, svaka akcija od višestrukog značaja za one kojima je hitno potrebna ova tečnost. Došli su mnogobrojni građani i učenici škola, uvijek u ovom periodu znači imamo dobrih akcija u ovom gradu i sa ovom akcijom završavamo znači škole u regiji, tako da će zalihe krvi biti na dobrom nivou u narednom periodu. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Vlasenica Milica Kraljević kaže da je ponosna na sve svoje sugrađane zbog današnje akcije i ističe da je i u prethodnom periodu odziv za darivanje krvi bio odličan. I ovom prilikom pozivam sve dobrovoljne davaoce da nam se priključi i sljedećoj akciji koja će biti na jesen vjerovatno. A u toku prošle godine naša organizacija organizovala je dvije akcije dobrovoljnog davanja krvi i tom prilikom prikupljeno je 77 doza, a trenutno u našem aktivu imamo 150 dobrovoljnih davalaca krvi. Današnju akciju darivanja krvi organizovala je opštinska organizacija Crvenog krsta Vlasenica u saradnji sa Vlaseničkim domom zdravlja, učenicima srednjoškolskog centra Milorad Vlačić te Zavodom za transfuziju krvi Zvornik.